Na stadionu u Belegišu sve vrvi od dece, dresova, kopački i futbala. Turnir prijateljstva će u dva dana okupiti 1200 mališana iz 78 klubova i škola futbala sa teritorije Srbije, Republike Srpske i Severne Makedonije. Mnogo je lepa trava i svaka čast organizatorima što su održali ovo turnir. Bila je dobra utakmica, protivnik je bio jak i na kraju smo pobedili. Učesnici i gosti turnira su izrazili zadovoljstvo organizacijom i uslovima na praktično novom stadionu u Belegišu. Dugo godina sarađujem sa organizatorom Bobanom Grabovicom i upoznao sam i sa njegovim radom i onim što on daje fudbalu i mogu kažem da je na ovoj teritoriji dao jedan od najbolje organizovanih turnira za dečiji uzrast. Treniramo i radimo sa djecom već 8 godina, imamo odličnu saradnju sa FK Podunavac Belegiš. Već nekoliko godina dolazim ovde i oni su naši gosti, već prijateljstvo je preraslo na veći rang i nadamo se da ćemo svake godine još više i više da se družimo. Deci najbitnije je da imaju kvalitetan turnir, kvalitetno takmičenje, jer od toga će da izađe, kako se zove, posle sigurno dobar igrač. Bitno je da i budu malo rasterećeni, ali ovo su jedni turnira gde dođu i što bi volili da pobede. Turnir je rezultat sporazuma koji su ove godine potpisale škole fudbala Vojvodine i Voša iz Starih Banovaca i Stare Pazove sa fudbalskim klubom Podunavac iz Belegiša. Došli smo na ideju da bi taj turnir koji se organizuje u Banovcima mogli da pravimo ovdje u Belegišu i ovakav velelepni objekat i to zaslužuje jedan ovakav događaj. Svih ovih proteklih godina smo se borili da napravimo što bolje uslove. E sad, naravno da svi ti uslovi ne bi imali svoj značaj da nemamo ovakvih događaja i nadam se da će u budućnosti biti još više ovakvih događaja. Organizatori za sljedeću godinu najavljaju još ambiciozniji događaj kada je turnir mlađih kategorija u pitanju.